Naredno gostovanje usmjereno je na uspješne studente koji nas na najljepši način predstavljaju širom svijeta. Upravo iz našeg studija donosimo takvu priču u kojoj su studenti osvojili prvo mjesto na Europskom prvenstvu iz interne revizije. Gosti su Majda Avdić i Mehmet Čajić, studenti visokoškolske ustanove Findra Tuzla i Edin Glogić, profesor. Dragi ljudi, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, lijep pozdrav vama i vašim gledateljima. Hvala, evo na samom početku čestitke. Hvala lijepo. Profesore, dvoje studenata ovog jutra je sa nama, no nisu kompletni, ali tako u ekipi je još nekoliko. Naravno, još pored ovo dvoje studenata koje su ovdje, Majde i Mehmeda, postoji i ostali studenti, odnosno tim naših studenata od ukupno 6, koji je činio nacionalni tim Bosne i Hercegovine, rame uz rame se borio ka prvom mjestu u Evropi sa profesionalcima koji se dugi niz godina bavi u profesionalnom smislu internom revizijom i mogu vam reći da smo jako ponosni na ono što su studenti uspjeli, kako su se snašli, kako su primijenili sva ona teorijska znanja koja su dobili na Findri i kako su to uspjeli povezati s praksom, povezati s jednom logikom i snaći se u tako kompleksnom okruženju. Ja vjerujem da su oni u ovom momentu putem malih ekrana s nama. Evo, pozdravi ostatku i čestitke ostatku ekipe. Vjerujem da većina naših gledatelja nisu baš poznati detalji o takmičenju. Evo, da nas, profesore, vi uputite. Može, naravno. Ja ću samo mali kratak uvod napraviti. Visokoškolska ustanova Findra je potpisala sporazum sa Institutom internih revizora Bosne i Hercegovine o zajedničkoj saradnji. Tad u momentu potpisivanja sporazuma nismo imali baš predstavu da će taj sporazum, odnosno saradnja, krenuti evo prvo kroz ovo takmičenje i ovako ostvariti to, ta saradnja, briljantan rezultat, odnosno zajedno napraviti. I onda je predsjednica Instituta internih revizora, gospođa Alma Delić, predložila meni da probam uključiti studente u ovo takmičenje. To nije bilo tako planirano, s obzirom, kao što sam i rekao, da se profesionalci takmiče, da su to ljudi koji već se bave internom revizijom, šefove odjela interne revizije, ali evo, mi smo krenuli taj jedan eksperiment na državnom nivou, pa ćemo vidjeti. 11 najboljih je bilo predviđeno da se plasira na evropsko takmičenje. Ono što je meni posebno drago, od naših prvobitno 9 studenata, 6 je uspjelo izboriti plasman na europsko takmičenje, što znači da je tim Bosne i Hercegovine preko 50% su činili naši studenti. S obzirom da su napravili na državnom nivou dobar uspjeh, mi smo bili jako ponosni i sretni. Sam plasman na evropsko prvenstvo je više nego dobar i za nas kao visokoškolsku ustanovu, a naravno i za naše studente u njihovim budućim karijerima, profiliranje onoga što će oni raditi. Na evropskom takmičenju su otišli, počeli se takmičiti, pokazali svoja znanja i vještine. I ja kad sam slušao zvanično proglašenje pobjednika i kada sam čuo, ne znam, Mađarska treće mjesto ili četvrto, ako se ja ne varam, Švicarska drugo mjesto i Bosna i Hercegovina prvo mjesto, ja nisam mogao da vjerujem. Mi, pored recimo jedne Njemačke koja je bila organizator tog evropskog takmičenja u internoj reviziji, pored jedne Švicarske, Bosne i Hercegovine, ovako mala prvo mjesto. Ono što je još posebno meni drago u tom takmičenju, kompletno takmičenje je bilo na engleskom jeziku, što daje jednu dodatnu težinu, pored toga što su oni morali imati znanja iz interne revizije, povezati ta teorijska sa praktičnim problemima koje su rješavali. Sve se to dešavalo na engleskom jeziku i upravo i to je dokaz da mi jako dobro koncipiramo naš studij, s obzirom da naši studenti prvu, drugu i treću godinu uče od elementarnog engleskog do naprednog poslovnog engleskog jezika i evo, pokazalo se da su oni fantastično snašli, što znači da studenti Findre, evo, ovaj tim je dokazao da su rame uz rame sa studentima iz cijele Europe i na kraju krajeva da su bolji od svih ostalih u Europi. Evo da čujemo i studente, kakvi su vaši utisci? Možete vi, Majda, krenuti. Pa, kada nam je profesor predložio učešće na jednom ovakvom takmičenju, znali smo da pred nama stoji jedan veliki izazov. Međutim, uz pomoć našeg mentora i ostalih internih revizora koji su bili u našem timu i poslali nam potrebnu literaturu, uspjeli smo biti konkurentni u takvom jednom okruženju. Mogu reći da mi je stvarno bilo zadovoljstvo
biti u ovakvom timu. Imali smo odličan timski rad i ovim putem bi da ih sve pozdravim, da im se zahvalim. Također da se zahvalim Visokoj školi FINRAD te našoj mentoru na ovakvoj jednoj prilici. Mehmede, utisci? Pa naravno, prije svega prvo bih da se zahvalim Visokoj školi FINRAD, da se zahvalim našem mentoru koji nam je cijelo vrijeme bio ogromna podrška o svim nedoumicama i svim poteškoćama koje bi nalazili, znači, na samom takmičenju. Pripremali smo se intenzivno. Mentor nam je bio, znači, svako vrijeme nam je bio puna podrška. Dobili smo određenu literaturu od instituta internih revizora, tako da smo samu literaturu preveli na engleski jezik i samim tim smo imali određeno znanja iz interne revizije koje smo iskoristili i ostvarili ovaj ogroman uspjeh. Svaka vam čast još jednom. Ida, s kim ste sve odmjerili snage i šta je bilo najteže? Pa na ovom takmičenju učestvovalo je 12 zemalja evropskih, te onako u startu nam je bio jedan izazov, jedno iznenađenje da budemo u rangu sa takvim internim revizorima. Dakle, to su najbolji interni revizori u Evropi, a mi smo studenti, dakle. Da. Međutim, evo, naši rezultati su pokazali da smo mogli biti rame uz rame sa takvim ljudima, te da smo uspjeli pokazati naše znanje i vještine. U suštini, da smo najbolji. Profesore, na koji način je organizovano takmičenje? Evo, pandemija koronavirusa, vjerujem da je bilo online. Jeste, sve je bilo u online formatu, zato što, nažalost, tako nam funkcioniše cijela zemaljska kugla. Evo, nadamo se da će to nekad ostati iza nas i već naredne godine, kada je planirano svjetsko takmičenje, će se to održati uživo, da mogu testirati. Međutim, ne treba ni toliko bježati od informacionih tehnologija. One su sastavni dio svih tih naših svakodnevnih života, gdje god krenemo, medicina, obrazovanje, evo, televizija, znači ne možemo bez savremenih IT tehnologija, tako da ja ne vidim to da je bilo ništa loše. Postoje mehanizmi kako se to jako dobro zna urediti i napraviti. Što se tiče samog organizovanja takmičenja, to sam i rekao na početku. Prvo se takmičio na nacionalnom nivou, a onda 11 najboljih koji su bili na nacionalnom ili državnom nivou su stekli uslove da se plasiraju na evropsko takmičenje. Na tom evropskom takmičenju, u stvari sam koncept takmičenja iz interne revizije nije zahtijevao samo isključivo provjeru znanja šta oni znaju, nego je ovdje veći koncept, odnosno akcenat je stavljen na primjeni tog znanja koje su oni usvojili. Što znači da su imali konkretne debate o kojima su diskutovali, raspravljali, imali su konkretne probleme iz interne revizije gdje su oni kao mladi interni revizori nudili rješenja, na koji način, i to sve što su oni radili u okviru trajanja tog finalnog takmičenja se vrednovalo i na kraju oni su kao tim Bosne i Hercegovine osvojili najveći broj bodova. A još ja bih samo rekao da je dokaz to, na početku sam i pomenuo, recimo kolegica Maida je osvojila drugo mjesto u pojedinačnoj konkurenciji u Evropi. Tako da su, eto, to je otprilike ono ukratko što bi mogli, jako dugo bi mi naravno mogli pričati o takmičenju koje je trajalo i o cijeloj toj proceduri kroz koju su prošli, ali evo, zbog ograničenja vremena, mislim da je ovo sasvim dovoljno da se gledalci poznaju. Evo, dakle, kratko za kraj, ovakvi rezultati i priznanje svojevrsno studentima, evo i profesorima, vjerujem da je veliki poticaj da još bolje i više radite, da sutra upravo to znanje primijenite u praksi. Naravno. Kratko, molim. Naravno, uspjeh koji smo ostvarili je enorman. Znanje i vještine koje smo stekli na ovom takmičenju će nam koristiti u budućnosti i naravno svi imamo ambicije da postanemo budući interni revizori, tako da nam je ovo znanje koje smo stekli od velike koristi. Svaka čast, Maida. Da, svakako ovo iskustvo je jedna velika motivacija za naše dalje karijere i da gradimo znanje i vještine da budemo najbolji. Ja ne sumnjam da ćete biti najbolji i ostanite u stvari najbolji. Moramo se zahvaliti što ste bili gosti jutarnjeg programa. Poželjeti sreću u svim daljim takmičenjima, u obrazovanju i svemu onome što vas čeka. Hvala vama na pozivu i hvala vama kao medijskoj kući koja prati sve naše uspjehe i naš rad. Svakako.